Dobro večer, poštovani gledalci. U kantonu Sarajevo proglašena je epidemija zaraznog trovanja hranu. Do sada su ljekarsku pomoć zatražila 193 djeteta iz vrtića javna ustanova djeca Sarajeva zaraženih salmonelom. 51 djete je hospitalizirano. Uzrok trovanja trebao bi biti poznat sutra. Iako je određen broj djece pušten na kućno liječenje, u klinički centar i danas se javljaju djeca sa simptomima salmonele tako da se broj djece konstantno povećava. Njihovo stanje je stabilno pod nadzorom su ljekara i pod adekvatnom su terapijom. Određeni broj djece danas će biti pušten na kućno liječenje s obzirom na njihovu kliničku sliku. Također želim naglasiti da broj koji sam sada spomenula nije konačan s obzirom da i u toku današnjeg dana imamo pregleda dosta djece koja se javljaju s istim simptomima a zbog velikog broja djece Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo uputilo je dopis Federalno ministarstvo zdravstva, kojim traže saglasnost radi proglašenja epidemije zaraznog trovanja hranom na području kantona Sarajevo. Federalno ministarstvo dalo je potrebnu saglasnost. Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo dostavljan je prijedlog za proglašenje epidemije zaraznog trovanja hranom na području kantona Sarajevo od strane Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo, obrazložen činjenicom da je do sada na infektivnoj klinici pregledano 193 djece sa simptomima trovanja hranom, od čega ih je 51 hospitalizirano. Nakon proglašenja epidemije na snagu stupaju protuepidemijske mjere koje podrazumijevaju aktivni epidemiološki nadzor, ispitivanje, izolaciju oboljelih te dezinfekciju, Uzrok trovanja djece trebao bi biti poznat sutra, kažu iz Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo. Inspektori su i danas u vrtićima i uzimaju briseve, poručuju iz službe za inspekcijske poslove kantona Sarajevo. Reći ću da su u postupak inspekcijskih nadzora uključeni i veterinarski inspektori koji svoje nadležnosti vrše, dakle inspekcijski nadzor kod dobavljača hrane za ovu javnu Do sada je po nalogu sanitarnog inspektora zatvoren vrtić Lastavica kao i centralna kuhinja javne ustanove Djeca Sarajevo pa se djeci u vrtićima dijeli suha hrana